Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Ja sam Boris Šuman, a ovo su vesti dana. Privrednici regiona u razvoju turizma mogli bi da iskoriste iskustva pokrajine Burgenland u Austriji. Privrednici dve regije vode razgovore u regionalnoj privrednoj komori Subotica. Završetkom radova koje izvodi preduzeće Telefonija u nekoliko mesnih zajednica, celokupno područje grada Subotice biće pokriveno gasnom mrežom, istakao gradonačelnik na proslavi 5 godina postojanja Subotice gasa. Iako su promene zakona o penzijskom osiguranju nastupile još 2003. građani kao i lekari koji ih upućuju nisu dovoljno upoznati sa njegovim odredbama. Zlatan Stipšić Džiboni sinoć nastupio pred punom halom sportova. Najviše posetilaca bilo iz Novog Sada i Beograda. Privrednici regiona Severa Bački u razvoju turizma mogli bi da iskoriste iskustva pokrajine Burgenland u Austriji. Privrednici dve regije vode razgovore u regionalnoj privrednoj komori Subotica, na čiji poziv privrednici iz ove austrijske regije 3 dana borave u Subotici. Privrednici će osim međusobnih razgovora i predstavljanja potencijala dve regije obići i nekoliko preduzeća u Subotici i Kanjiži. Privreda Burgenlanda oličena je u 13.000 malih i srednjih preduzeća uz nekoliko velikih. Glavni biznis u ovoj pokrajini jeste veoma razvijeni banjski turizam, gde ova pokrajina ostvaruje impozantnih 3 miliona noćenja godišnje. Moguća buduća saradnja mogla bi se odvijati u tom pravcu. Sigurno da je moguće, obzirom da oni zaista su tu vrlo potkovani, stručno, oko 3 miliona noćenja, to za jednu malu pokrajinu uopšte nije malo. Burgenland ima sličnu strukturu industrije i tehnologije kao i Sever Bačke, ali na znatno višem nivou. Na duplo višem nivou je ukupna robna razmena pokrajine koja pokriva preko 4000 kvadratnih kilometara. Kako bi se učvrstila započeta saradnja, na proleće se očekuje i uzvratna poseta privrednika iz ovog regiona Burgenlandu. Postoji mogućnost, i to su otprilike naši planovi, da možda i na tom skupu i ove dvije komore naprave sporazum o saradnji, napravimo prohodnost kad se tiče naših firmi dalje prema Austriji i obrnuto kad se tiče njihovih firmi dalje prema Srbiji. Nakon jučerašnjeg predstavljanja privredne slike regiona i potencijala koje ona nudi, danas su u komori obavljeni razgovori predstavnika austrijskih firmi sa predstavnicima naših zainteresovanih preduzeća. Predstavnici Subotičke privredne komore i gosti iz Austrije danas će obići i dva subotička preduzeća, fabriku ambalaže od aluminijuma za prehrambenu industriju i farmaciju Alpak, koja izvozi u Austriju, i fabriku plastičnih materijala i folija V&B, čiji vlasnici su povratnici iz dijaspore. Za sutrašnji dan planirana je poseta privrednom društvu Potis je Kanjiža, austrijskoj kompaniji koja se bavi proizvodnjom crepa i građevinskog materijala, a nakon toga će biti upriličena poseta i predstavljanje potencijala banje Kanjiža. A Nacionalna služba za zapošljavanje pozvala je lokalne samouprave da se uključe u sufinansiranje programa aktivne politike zapošljavanja. Nacionalnim akcionim planom zapošljavanja za 2011. godinu planirano je sufinansiranje programa pripravnika, obuka kao i subvencija za samozapošljavanje i subvencija poslodavcima za zapošljavanje na novo otvorenim radnim mestima. Zakonom o zapošljavanju i osiguranju za slučaj nezaposlenosti predviđeno je da ukoliko jedinica lokalne samouprave u okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja obezbedi minimum 51% sredstava potrebnih za finansiranje programa i mera aktivne politike zapošljavanja, može podneti zahtev za učešće u finansiranju tog programa ili mera onim lokalnim samoupravama koje prema stepenu razvijenosti spadaju u 3. i 4. grupu razvijenosti kao i devastiranim područjima, može se odobriti zahtev za sufinansiranje i kada je u budžetu lokalne samouprave obezbeđeno manje od polovine sredstava potrebnih za realizaciju programa i APZ, podsjeća se u saopštenju. Osnovni uslov za sufinansiranje mera ili programa aktivne politike zapošljavanja je da lokalna samouprava ima formiran lokalni savet za zapošljavanje, donet lokalni akcioni plan zapošljavanja za 2011. godinu, opredeljena sredstva za finansiranje određenog programa ili mera, kao i usklađene programe ili mere sa prioritetima i ciljevima lokalnog ekonomskog razvoja i lokalnog tržišta rada. Lokalne samouprave zahteve podnose Ministarstvu ekonomije i regionalnog razvoja preko filijala Nacionalne službe za zapošljavanje, a rok za podnošenje zahteva je 31. decembar 2010. godine.
Završetkom radova koje izvodi preduzeće Telefonija u nekoliko mesnih zajednica, celokupno područje grada Subotice biće pokriveno gasnom mrežom. Istakao je na današnjoj proslavi 5 godina postojanja i rada javnog komunalnog preduzeća Subotica Gas, gradonačelnik Saša Vučinić. Subotica Gas je za prvih 5 godina ispunio i premašio zacrtane planove, istakao je direktor ovog javnog preduzeća Grgo Horvatski. On je konstatovao da njegovo preduzeće ima kapaciteta da priključi na mrežu još 10.000 potrošača i sve investitore koji budu otvarali pogone u Subotici. Nakon 5 godina postojanja, javno komunalno preduzeće Subotica Gas snabdeva sa 25 miliona kubika gasa godišnje 8.500 potrošača u Subotici, na Paliću, Zorci i Kelebiji. Kapaciteti preduzeća su daleko veći i spremni su da prime na mrežu dodatnih 10.000 potrošača, te stoga spremno dočekuju završetak gasifikacije vangradskog područja koju realizuje kompanija Telefonija. U preduzeću ističu da su spremni da prihvate sve zahteve za ovim energentom koji budu dolazili od budućih investitora, uz konstataciju da je vod za zonu komercijalnih delatnosti na području bivše druge kasarne postavljen, dok se na proleće planira postavljanje voda ka industrijskoj zoni Mali Bajmok. U narednom periodu očekujemo da ćemo se, da kažem, rešiti obaveza izdvajanja sredstva za renoviranje subotičke toplane i da za naredne, posle 3 godine će biti mogućnosti da pružimo niz pogodnosti našim budućim potrošačima da bi ubrzali priključenje potrošača i kompletiranje naše, da kažem, kompletne distributivne mreže. Obraćajući se okupljenima, gradonačelnik Subotice Saša Vučinić istakao je da je više nego zadovoljan kada samo pogleda poslovanje i investicioni ciklus ovog preduzeća. Vučinić ističe da će završetkom radova u nekoliko mesnih zajednica koje izvodi Telefonija, područje grada Subotice biti kompletno pokriveno gasnom mrežom. Subotica Gas radi u drugačijim okolnostima u odnosu na druga preduzeća, jer cena energenta koji distribuiraju najmanje zavisi od njih samih, a najviše od kretanja i prilika na svetskim tržištima. Se da će i narednih 5 godina uspjeti kompanija da uradi na onome što bi trebalo da pojača, to je taj jedan servis prema građanima, dakle distribucija, da pojačuje kvalitet samog gasa koji isporučuju, i to su neki zadaci koje mogu na ovaj način da stavim pred njih. Jubilej javnog komunalnog preduzeća Subotica Gas poklapa se sa obelodanjivanjem da će jedan od 3 najveća gasovoda u Evropi, čija se gradnja tek planira, Južni tok, prolaziti i kroz Suboticu, što može doneti veliku indirektnu korist našem gradu. Na graničnom prelazu Kelebija u autobusu pronađene su 3 veće bombe kašikare. Kako nezvanično saznajemo, bombe su bile skrivene u autobusu, a pronašla ih pogranična policija prilikom rutinske kontrole. Od izvora bliskih policije uspeli smo da saznamo da su 3 vozača navodno autoprevoznika BS Tours linije Beograd-Amsterdam-Beograd pritvorena. U Višem sudu u Subotici nisu želeli da komentarišu slučaj jer je predmet u postupku, ali su potvrdili da su bombe pronađene u autobusu. Istraga je u toku. A na otvorenom univerzitetu nisu pronađene bombe, već je otvorena tribina pod nazivom Razgovor sa lekarom veštakom u organizaciji Pokrajinskog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Cilj tribine bio je upoznavanje osiguranika sa pravima za ostvarivanje invalidske penzije. Iako su promjene zakona koji reguliše ovu oblast nastupile još 2003. godine, građani kao i lekari koji ih upućuju nisu dovoljno upoznati sa njegovim odredbama, kažu u Pokrajinskom fondu penzijskog i invalidskog osiguranja. Tribina je do sada održana u 5 gradova u Vojvodini kako bi se uticalo na smanjenje nesuglasica koje postoje na relaciji fond osiguranici po osnovu medicinskog veštačenja. Nesuglasice proističu iz nedovoljne informisanosti osiguranika o promjenama zakona. Do 2003. u Zakonu o penzijskom osiguranju postojala je institucija invalidnosti, dok od 2003. godine postoji samo potpuni gubitak radne sposobnosti ili ga nema. Dakle, to je ta ključna razlika što mi više ne veštačimo invalidnost. A ljudi misle da se i dalje veštači invalidnost. Dakle, utvrđuje se opća radna nesposobnost. Da li je on sposoban za bilo koje radno mjesto, bilo gde? Da li postoji tržište rada? Da li je tržište rada razvijeno? Da li će ga neko zaposliti? To je nešto što je mimo nas. Jel? Inicijativa zakonodavca je bila da se jednostavno ta socijalna problematika izmesti iz privrede, ekonomije itd. i da se prebaci na teret društva. Veliki broj građana fondu podnosi zahteve za novčanu naknadu za tuđu negu i pomoć, ali zakonodavac je jasno istakao u kojim situacijama je to pravo moguće ostvariti. Ljudi su mnogi ostali bez posla i onda vide penzijski fond kao neko mjesto gdje mogu da ostvari bilo kakvo pravo. Normalno, ostvarit će prava ako imaju zakonsku osnovu, ako zadovoljavaju kriterije ove i one.
Tako da je vrlo često veliki broj zahteva za tuđu negu i pomoć, gde je zakonodavac također rekao može tako, tako i tako. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje postavio je kao jedan od strateških ciljeva što bolje servisiranje klijenata, osiguranika i korisnika prava. Kako bi se približio građanima, osnovao je više kanala komunikacije. Govorni automat koji se poziva na 0700 017 017 po ceni lokalnog poziva, sajt PIO www.pio.rs kao i organizovanu pravnu pomoć u filijalama. Školski sport, inicijativa od velikog značaja za omladinu i za sport, akcija je koju je pokrenuo gradski odbor G17+. Prema rečima ljudi iz gradskog odbora, mladi su sve više neorganizovani i slobodno vreme im je neobogaćeno sportom u školama i lokalnim sredinama, uz siromaštvo zabave i kulturnih sadržaja. Jedan od osnovnih društvenih interesa mora biti uključivanje što šireg segmenta društva u sportske aktivnosti. Sport ne pravi razliku između ljudi ni po polu, ni po životnoj dobi, ni po nacionalnoj pripadnosti. Ministarstvo omladine i sporta usvojilo je nacionalnu strategiju za razvoj sporta sa tri osnovna prioriteta – uključivanje dece u sport, izgradnja infrastrukture i vrhunski sport. Iz tog razloga u narednom periodu u Subotici će biti organizovane tri sportske manifestacije – takmičenje u malom fudbalu Liga Perspektive Subotica 2010. Prva mini basket liga, takmičenje u košarci i Forneti Liga šampiona, takmičenje u odbojci. Poseban naglasak stavlja se na uključivanje školske dece u sport, odnosno naročito one koje nisu članovi sportskih klubova, odnosno njihovo uključivanje u sportska takmičenja koje se organizuju ne samo za vreme raspusta, već i tokom trajanja školske godine. U tom smislu koristimo priliku da pružimo najširu podršku sportskim manifestacijama za školsku decu koje se organizuju na teritoriji grada Subotice. Dina kartice od sada mogu koristiti u 185 zemalja na više od 15 miliona prodajnih mesta i njima podizati gotovina na 700.000 bankomata i to preko mreže kompanije Discover Financial Services sa kojom je Narodna banka Srbije potpisala ugovor o prihvatanju nacionalne platne kartice. Plaćanje Dina karticom i podizanje gotovine u inostranstvu moguće je samo ako kartica na poleđini ima logotipove prihvaćenih mreža Discover Card, Diners Club International i Plus, dok Dina Card poslovanje u Srbiji ostaje isto. Vlasnici Dina kartice koji žele da je koriste u inostranstvu treba da u svojoj banci postojeću karticu zamene novom. A dan nakon koncerta Džibonija koji je održan u hali sportova, još uvek se prepričavaju utisci, još uvek se pevuše neke od pesama koje su sinoć otpevane. Džiboni ne samo da je napravio dobru svirku, nego i nezapamćeni performans koji je trajao 3 sata. Pesme kao što su Žeđam, Libar i Mirakul sa Zlatanom Stipšićem pevala je cela hala. Kap je hale sportova, otvorene su već u 18 časova, kako se ne bi stvarala gužva pri ulazu, s obzirom na to da se najavljuje preko 5000 posetilaca. A u 20 časova i nekoliko minuta kasnije na binu je izašao Zlatan Stipšić Džiboni. Publika koja je bila sastavljena od Subotičana, Novosadjana, Somboraca, Beograđana, Nišlija i mnogih drugih koji su došli iz raznih gradova i opština Srbije, gromoglasnim aplauzom i vriskom poželjeli su dobrodošlicu ovom muzičaru. Pesme su se samo ređale, ne ostavljajući publici šansu da izgube emociju i pozitivnu atmosferu koja se osetila u vazduhu. Događaj koji definitivno nije ostavio ravnodušnim niti jednog od posetilaca dogodio se kada je mladin zaprosio svoju devojku na bini uz pesmu Cesarica koju je Džiboni napisao. Tokom koncerta Džiboni je sišao u publiku i pevajući obišao skoro celu halu sporta. Iz Beograda smo došli, super, znači mi nije bilo teško iz Beograda doći si još jednom ako treba. Novog Sada je bilo sjajno. Zemuna, fenomenalno bilo čoveka, nisam slušao do sada, ali sad sam njegov fan. Iz Odžaka sam, živim u Somboru. Fenomenalno, Džiboni je predivan ono muzičar, kvalitetan i ne znam, vredilo je doći pogledati. Bačka Palanka, bez reči. Ne znam šta kažem, ekstra. Koncertu su prisustvovali i poznati ljudi sa srpske estrade. Pa ne, nastup je potpuno kao i na svim drugim koncertima koje ima, tako da je ono
puna produkcija i sve kako treba, a publika očigledno da zna, ono, da zna uzdah, a ne tekst. I bio mi je fenomenalan onaj moment kad je on završio, čini mi se da je to bila Tempera ili tako nešto, kad su oni sami počeli da pevaju i odradili refren ponovo. To se retko viđa na koncertima. Prvi nastup u Srbiji Džiboni će pamtiti po fenomenalnoj atmosferi i prijatnoj dobrodošlici. Džiboni kaže da se osjećao kao da peva na Wembleyu, jednom od najvećih fudbalskih stadiona u Evropi. Super je bilo, stvarno je bilo super. I odmah i prije koncerta mi je već bilo super. Ono, sama ona atmosfera, dok su ljudi još ulazili u dvoranu, nekako je bilo sve onako kao da je, kako bi rekao, kao da je praznik. I znaš šta, baš sam ono nekako vam želio ostaviti taj onaj ono dojam da to nije tezga, nego da je to ono koncert pravi, ono, s punim plućima i tako. Osobu koja blisko sarađuje sa Džibonijem pitali smo da li će Zlatan Stipšić ponovo gostovati u Srbiji, a odgovor je bio da se ništa još ne planira, ali i da ništa nije isključeno. Poreska uprava će tokom decembra kroz različite akcije omogućiti privrednim subjektima da se upoznaju sa problemom nelegalnosti softvera kako bi se smanjio nivo piraterije u Srbiji, najavio je direktor Poreske uprave Dragutin Radosavljević. Svi korisnici koji nisu sigurni da li u svom preduzeću imaju legalan softver mogu da potraže uputstva kako to da provere na portalu Poreske uprave i preko njihovog kontakt centra. Prema podacima analitičarske kuće IDC, Srbija je u 2009. sa nivoom piraterije od 74% na samom dnu Evrope. Veći nivo od Srbije ima samo Albanija. Radosavljević je rekao da u Poreskoj upravi očekuju da će, zahvaljujući pokrenutim akcijama u naredne 2 do 3 godine, smanjiti nivo piraterije u Srbiji na 50%. Prosek u Evropskoj uniji je 35%. U prvih 11 mjeseci 2010. godine obučeni inspektori Poreske uprave za proveru legalnosti računarskih programa i baza podataka obavili su 1990 provera. U toku je formiranje posebne jedinice za tu namjenu koja će od januara 2011. godine pokrivati celu teritoriju Srbije. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 9 do 13 časova na Paliću u Solunskoj i Begejskoj ulici, Horgoškom putu sa okolinom između Solunske i Begejske, kao i u Novoj 44., 45., 46. i 47. Sutra u Beogradu počinje teniski spektakl, finale Davis Kupa između Srbije i Francuske. Današnjim žrebom u Beogradskoj areni odlučeno je koji će se teniseri takmičiti u naredna 3 dana. Sutra će se igrati 2 meča u singlu. Prvi duel počinje u 14 časova i sastaće se Janko Tipsarević protiv Gaela Monfisa, dok se u drugom meču sastaju Novak Đoković i Žil Simon. U subotu je na programu meč dublova u kojem se u 15 časova srpski dvojac Zimonjić Trojicki sastaje sa francuskim parom Clemont Lodra. Posljednjeg dana, u nedjelju u 13 časova, na teren će prvi izaći Janko Tipsarević i Gael Monfils, dok će se u posljednjem meču sastati Novak Đoković i Žil Simon. Trofej će osvojiti ekipa koja osvoji 3 poena. Postavili su najjaču kombinaciju za njih u dublu, isto tako i u singlu, s obzirom na podlogu. Lodra sigurno nije mogao da igra sva 3 dana jer bi to bilo previše. A opet, s druge strane, mislim da u igraniji jesu, da imaju više iskustva jer su igrali par finala na velikim turnirima, na Grand Slamovima. Naša prednost je sigurno u tome što ne poznaju toliko Viktorovu igru u dublu, koliko se nas trojica svi međusobno poznajemo i jako puno mečeva smo odigrali jedni protiv drugih. Slede i ostale sportske informacije. Odbojkašice Spartaka u nastavku Super lige dočekuju ekipu Tenta. Možemo reći, ovo je derbi utakmica za drugo mesto na tabeli Super lige. Igračice Spartaka posle odigranih 8 kola trenutno su na drugom mestu sa osvojenih 18 bodova, dok je ekipa iz Obrenovca na trećem mestu sa osvojenih 16 bodova. Posle 2 gostovanja i osvojenog 1 boda, igračice Spartaka željne su novih prvenstvenih bodova. Mislim da je ovo jedna od najvažnijih i najtežih utakmica, pogotovo zato što je ekipa Tenta odmah ispod nas, na trećem mestu. I imam dosta iskustva sa igračicama Tenta, jer sam tamo bila 2 godine i mogu da kažem da su one imale male izmene u sastavu tima, tako da su dosta uigrane i iskusne igračice.
posle dva poraza, veoma je važno da se vratimo ponovo. Imali smo jako tešku utakmicu protiv Dinama, na momente se činilo da ćemo ostati bez bodova, sa sreće uspeli smo da osvojimo i taj jedan. Možda u petom setu činilo se i kod rezultata 12-9 za nas da ćemo uspeti da osvojimo i dva boda, ali nažalost to nismo uspeli. Devojke Spartaka su svesne da ih očekuje težak meč, ali znaju da samo od njihove igre zavisi rezultat i očekuju podršku sa tribina. Mislim da ne treba da se bojimo ako odigramo našu igru, tako da na domaćem smo terenu, imamo prednost. Tu je i publika koja svaki put dođe, pozivam da dođu i ovog puta, tako da sve u svemu trebalo bi da bude dobro po nas. Htela bih ovom prilikom da se zahvalim subotičkoj publici na podršci i da ih pozovem da dođu u petak u 19 časova u što većem broju. Sutrašnja utakmica igra se u hali sportova od 19 časova. Igračice Spartaka ako žele da ostanu na drugom mestu moraju u svaku utakmicu da uđu 100% spremne. Rukovodstvo ženskog fudbalskog kluba Spartak održalo je konferenciju za medije. Igračice Spartaka u prvom delu prvenstva prve lige osvojile su titulu jesenjeg prvaka države. Treba istaći da su devojke Spartaka u jesenjem delu prvenstva postigle 63 gola, a nisu primile ni jedan. Igračice su na zasluženom odmoru jer i same su svesne da će prolećni deo prvenstva za njih biti teži. Za mnogi ovo je prava senzacija, pravi podvik, međutim mi svi znamo dobro, devojke zajedno sa mnom i stručni štab treneri, da iza nas stoji izuzetno ogroman rad, dosta znoja prolivenog, kao i dosta odricanja, tako da za nas nije ovo nešto na čemu bi se zaustavili. Ovo je samo jedan korak ka ostvarenju našeg konačnog cilja, a to je sigurno plasman za Ligu šampiona. Pobeda nad Laskom, Požarevcem, Napretkom i nad dugogodišnjim prvakom Srbije, Mašincem, dovoljno dokazuje da zaslužujemo prvo mesto. Iako se nalazimo na pola puta, devojke su jako motivisane da odbranimo, zatim i osvojimo titulu prvaka Srbije. Nakon 27 minuta svežih informacija donosimo Bajatu vest i sutra kiša. Meteorolozi za sutra najavljaju oblačno vreme povremeno sa slabom kišom. Duvaće umeren južni vetar, minimalna temperatura 2, a maksimalna dnevna 9 stepeni Celzijusovih. Biometeorološka situacija će nepovoljno uticati na hronične bolesnike, pa im se preporučuje da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija se očekuje glavobolja, neraspoloženje i bolovi u zglobovima i kostima. Također se svim učesnicima u saobraćaju savetuje oprez. Slede informacije koje su obeležile dan. Privrednici regiona u razvoju turizma mogli bi da iskoriste iskustva pokrajine Burgenland u Austriji. Privrednici dve regije vode razgovore u regionalnoj privrednoj komori Subotica. Završetkom radova koje izvodi preduzeće Telefonija u nekoliko mesnih zajednica, celokupno područje grada Subotice biće pokriveno gasnom mrežom, istakao gradonačelnik na proslavi 5 godina postojanja Subotice gasa. Iako su promene zakona o penzijskom osiguranju nastupile još 2003. građani kao i lekari koji ih upućuju nisu dovoljno upoznati sa njegovim odredbama. Zlatan Stipšić Džiboni sinoć nastupio pred punom halom sportova. Najviše posetilaca bilo iz Novog Sada i Beograda. Ukoliko ste nešto propustili, sve vesti možete pročitati na našem web sajtu ueko.rs, gde također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktuelna gradska dešavanja. Bio je ovo Infoblog, hvala na pažnji, prijatno večer.